Dakle, ovdje se danas vode procesi protiv onih komandanata čija imena treba da budu u knjigama ratovanja kao heroja najplemenitijih komandanata svih vremena, svih ratova ne znam, poput nekog Sejdića iz, iz, iz Goražda ili nekih naših komandanata Sarajevskih, kojima se ne može dokazati i niti su napravili jednu grešku, a nažalost danas su, danas su izloženi pritisku, tužbama, medijskim linčevima od ljudi koji pokušavaju izjednačiti žrtvu izlačinca i agresora u BiH. Ono što je mene zaista moram reći rastužilo je činjenica da mi kao društvo čini mi se zanemarili smo ili ostavili smo te ljude prepuštene same sebi. Sa nekima od njih sam razgovarao, neće se niko ljutni, ja naravno govoriti mena, vidio sam da su oni prodavali svoju imovinu kako bi eventualno platili adekvatnu odbranu od ovakvog napada jedne jedne projektovane inženjerije na njih i na državu Bosnu i Hercegovinu, a da država do sada, osim kroz neke fondove i neke eh, ministarstva Boračka, imaju, ja mislim, neke zajedničke kase u kojima se to finansira, simbolično su godišnje dobijali po par hiljada maraka, što ni izbliza nije dovoljno ovaj, odbrani te naše priče, ne samo njihove. Dakle, ovdje su najizloženiji i naši najbolji sinovi i mi smo odlučili kao kanton, naravno, da čvrsto stanemo uz njih ne deklarativno, nego smo stavili ozbiljan izraz sestava koji će pomoći da se ta istina dovede na čistac, na vidjelo, da se vidi kakvi su to ljudi. Izvojili smo 300.000 maraka i spremni smo izvojiti koliko god je još potrebno kako bi ti ljudi imali adekvatnu najbolju odbranu koja će dokazati samo istinu. Ja to mogu govoriti kao sudionik odbrane od agresije. Znam kakve su bile norme ratovanja u, u, u Bosni i Hercegovini, u Sarajevo. Znam s čim smo se mi susretali i ko nas je napadao. Mislim da smo jednu malu nepravdu, ne, da smo nepravdu jednim malim činom ili gestom mi ispravili prema tim ljudima i ovaj će kanton status uz njih. Evo ima ih šest, čini mi se u ovom slučaju. I ukoliko ih bude još eventualno pomoći ćemo i platiti sve što je potrebno da imaju najbolje advokate, da izvedu najbolje dokaze i da im se na takav način odužimo i da barem budu svjesni da u njih stoji jedan cijeli sistem.